أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. قال الله جل شانه وغسبدار سيسيتا ونكا سلامات السلام na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Očekivanja od strane onih koji su svjesno napustili Allahov govor nakon dokaza koje im je Allah dželešanu slao, očekuju se rečenice poput: primitivci će tada reći. Ovdje je rečeno neki ljudi kratke pameti. Primitivci, lakše. Oni će reći: šta ih je to odvratilo od kible prema kojoj su se oni okretali kad je došlo do promjene kible? Znači, kad čovjek ostane bez dokaza, kad vidi da nešto dominira u zajednici, znate, kad neko ugledom svojim dominira, preplavi sve, onda oni koji su htjeli da ostane njihov ugled, a živjeli su na račun drugog, onda njima sad krivo što se pojavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pogotovo jedva su dočekali kada je do promjene kible došlo, da kažu: kakav je to gospodar? Sad vako. Eto, kaže, kakav je gospodar, predomišlja se i tako. Subhanallah, oni su svjesno išli protiv Allaha. Svjesno. Allah dželešanu kaže: reci, istok i zapad Allahov je. On upućuje koga on hoće na pravi put. Sljedeći ajet kaže: učinili smo vas da ste vi središnja generacija, umet sredine, umet koji neće biti isključiv, koji neće pretjerivati, koji neće davati prednost ovome, a zapostavljati ovo. I obrnuto, neće davati prednost ovome, a zapostavljati ovo. Dakle, trebaju da se drže, da budu ko spajalice. Da se drže, dakle, jednog i drugog, ako žele da pobjede. To je središnji umet. I ovdje Allah dželešanu govori koji je glavni razlog zbog čega Allah kuša robove svoje, vjernike. Pazite, kuša i sa kiblom. Promjenom kible. Da čovjek ubaci crveno šetanu, kaže: eto, pa vidiš, ba, ne malo i ti sam skontaj zbog čega. Pa bilo je ashaba kojima nije bilo svejedno kada je došlo do promjene kible. Čuju komentare židova: gledaj, vaš gospodar. Odmah u njima malo, i odmah su postavili pitanje: pa šta će biti sa imanom našim, ba, toliko godina smo uklanjali, toliko mjeseci smo tamo se okretali, da nije to sad uzalud. Allah kaže razlog: kušamo ih, kaže, učinili smo promjenu kible samo da vidimo ko će biti čvrst u slijedjenju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, ko će biti čvrst? Znači, čim si musliman, Allah želi da te kuša, ba, da ne budeš falc, da ne budeš bižuterija. Allah želi da ostane čist, čisto zlato da ostane u tebi, da svu zemlju izbaciš. I da vidi ko će se vratiti starom životu. Da bi kasnije utješio one koji su malo se pobojali šta će biti za njihov iman, za njihov namaz, toliko su klanjali, kaže Allah: wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah neće vam ono uništiti vaš iman kojeg ste vi tada imali. Molim Allah dželešanu da nas učini od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, sve ashabe, redan al-Fatiha.